zapravo imate jednu poruku. Dakle, Vučić je gazda svih medija. On vas gleda sa svih ekrana. On se pojavio sve i govori o svemu i svašta. Srbi nisu dovoljno informisan narod. Građani Srbije nisu dovoljno informisan narod. Građani Srbije svoje najvažnije političke odluke donose na osnovu drugog dnevnika RTS-a i celodnevnog programa Pinka, o čemu pričamo dalje. Prema, to je nije Vučić genije u propagandi, kako neki mu daju ono, super genije, on je osmislio, on čita istraživanja, da, on čita istraživanja za razliku od drugih opozicijnih lidera, to je potpuno u redu i to je greška opozicijnih lidera što ne čitaju oni, ali kad vi uvedete totalnu diktaturu u medijski prostor, kao što je on uveo, pa lako me stvarate sliku. Pošto je suština propagande da je u njoj dozvoljeno sve, kad govorimo o kanalima i načinima komuniciranja, sve pa i laž. I on to beskrupulozno, bez gledanja na sopstveni obraz koristi. Ali malo, izvinjam se, a među političarima, u sve njihove mane, u opoziciji, pa i najveći deo i ovih u vlasti, je malo takvih ljudi koji su spremni da idu toliko daleko. On je prešao tu granicu i on to može. On je u ovom trenutku apsolutno diktator. Zašto diktator? Pa molim vas, u Ustavu Srbije ima 8 ustavnih nadležnosti koje treba da obavlja predsjednik Republike. Samo dve su ozbiljne. Vrhovni komandant, ali ne u miru što ga zove Vulin. On je vrhovni komandant, ne daj Bože u ratu. A sve ostalo je ono, dodela ordena, odlikovanja, unapređenja i formalno postavljanje ambasadora pošto ga ministar inostranih poslova odredi. To je to. Izvinite, to je Vučić po Ustavu. A Vučić u praksi je sve. I kadija i sudija, i tužilac i poligrafista, i advokat, i ministar spoljnih poslova, i ministar unutrašnjih poslova, i ministar financija, i ministar svih najvažnijih ministarstva, i šef kriznog štaba, i medicinskog dela, ne samo onog političkog, i prvi stručnjak za epidemiju, i raznosač respiratora, i glavni vakser i glavni antivakser istovremeno. Dakle, o tome ja govorim. Sad, tako je, ulazimo u sferu političke kulture. Jedna mogućnost da Vučić sad postane hiperkonstruktivan u vezi s Kosovom i da tako dobije ponovo naklonost Evropske unije, nažalost. A postoji druga mogućnost da on iskoristi ovo što mu Evropska unija već naredila. Da prvo da budemo jasni, nije Vučić najavio raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora zato što mu je palo na pamet. On mnogo voli demokratiju. Ma ne, nego zato što mu je naređeno. I to je bilo jasno će biti. Zato što Evropska unija, ona to nije rekla. Ona de facto nije priznala legitimnost tih izbora. S obzirom da on priteran uza zid, on ima i dalje jednu izlaznu mogućnost, dakle da se, rekoh malo pre, ratosilja funkcije predsjednika stranke i da na sljedeće izbore izađe kao predsjednički kandidat. On bi tada opet imao podršku Evropske unije. To je jedna mogućnost. Druga mogućnost je da uđe u rat sa opozicijom, ali ja mislim da on ne smije da uđe u rat sa opozicijom jer on ima rat u svojoj stranci, odnosno, da budem konkretan, u svom najbližem okruženju. I da vodi dva rata paralelno ne može čak ni Vučić. Prema tome, zato njemu ide u prilog. Vidite, Evropska unija je odmah juče, odnosno Europarlament, odmah juče napravio novi ustupak Vučiću. Dakle, ste primetili kad će početi pregovori? Tek na leto. Vi znate kad počinju odmori u Evropskoj administraciji u Briselu? Pa početkom leta. To znači tek od septembra. Dakle, to je još, Vučiću još skoro pola godine mogućnosti da manipuliše, radi šta hoće. Prema tome, ne bih ja njega tek tako prežalio, govorim iz aspekta Evropske unije. Dakle, oni njega i dalje drže kao nekog igrača koji je u sedlu. E sad, kako će se on dalje ponašati, ja ne vidim.